toplim sijanjem, padaj na ivi dobrim vladanjem. Mesec i zvezde mi sinom lete, koda iz luni iskuta svete. Svetila moćna i zvezde male, slušaju Boga i Boga pale. I zemlja sluša Gospoda slave, to i drveće, cveće i trave. Sva živa tela hrani i poji, poslušna Bogu s trepetom stroji. Jedino rok
Vaskrisi, Ože Hriste Bože. Blaženi nišći duhom, jako tjeki u carstvo nebesnoj. Blaženi plačući, jako ti utješaća. Blaženi proci, jako ti nasljeda zemlju. Slijedio je zvede iz raja vraga dama. Kresom že razbojnika vede Hristosva. Pomjani jezera i vide dve lađe gde stoje u kraj jezera i a ribari behu izašli iz njih i spirahu mreže i uđe u jednu lađu koja beše Simonova i zamoli ga da odmakne malo od obale i sede i učeše narod iz lađe. A kad presta govoriti reče Simonu: hajde na dubinu i bacite mreže svoje za lov. I odgovarajući reče mu Simon: učitelju, svu noć smo se trudili i ništa ne uhvatismo, ali na tvoju reč bacit ću mrežu.
I učinivši to, uloviše veliko mnoštvo riba, te im se mreža poče cepati, i dadoše znak društvu koje beše na drugoj lađi da dođu da im pomognu. Reče Gospod priču ovu, još je carstvo nebesko kao blago sakriveno u polju, koje čovjek našavši sakrije od radosti svoje otide, i sve što ima prodade i kupi polje ono. Još je carstvo nebesko kao čovjek trgovac koji traži dobro bisera, pa kad nađe jedno mnogoceno zrno bisera, otide i prodade sve što imaše i kupi ga. Još je carstvo nebesko kao mreža koje se baci u more i sabere ribe od svake vrste, kad se napuni i zvukuje na obalu i posedavši, i saberu dobre u sudove, a loše izbace na polje. Tako će biti na svršetku veka, izići će anđeli, odlučit će zle od pravednih, i bacit će ih u pec ognjenu, onda će biti plač i škrgu zuba. Vi koji ste oglašeni, iziđite. Vi koji ste oglašeni, iziđite. A vi koji ste verni, opet i opet u miru Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas Bože, blagodaću Tvojom. Gospodi pomiluj. Crkveni da pomene Gospod Bogu carstvu svome, svakda sada i uvek i vekove vekova. Arhijerejstvo tvoje da pomene Gospod Bogu carstvu svome, svakda sada uvek i vekove vekova. Blagočesti Hristovi drugostravni grešni rodno srpski, da pomene Gospod Bogu carstvu svome, svakda sada i uvek i vekove vekova. Sve bolesnike, sve pačnike, sve potamnice bez gnavstvo i proljene sluge Bože sa Kosu, Metohije, Klenisavane, Baraje, Srema, Bosne, Hercegovine, Albanije, Libana i suda po svetu, da pomene Gospod Bogu carstvo svome, svakda sada i uvek i uvekove vekova. Vas i sve pravoslavne hrišćane, da pomene Gospod Bogu carstvo svome, svakda sada i uvek i uvek u nas.
vekova. Dopunimo molitvu svoju Gospodu. Gospodi pomiluj. Za premožene prečasne darove Gospodi čovjeko molimo. Gospodi pomiluj. Molimo jedni druge da bismo jednodušno ispovedali. Oca i Sina i Svjata. Rođeno me nestvoreno, jednu sušnu ocu kroz koga je sve postalo, koje je nas i ljudi našeg spasenja sišao s nebesa, i oblodio se od Duha Svetoga i Marije Djevi postao čovjek. I Duha Svetoga Gospoda životvorno, koje od Oca ishodi, koji se sa Ocem i Sinom zajedno počite i zajedno slavi, koji je govorio kroz proroke. U jednom svetu, sabornu i apostolsku crkvu, ispovedam jedno krštenje za oproštenje grehova, čekam vaskrsenje mrtvih i život budućeg veka. Amin. Gospoda našega Isusa Hrista i ljubav Boga i Oca i zajednica Svetoga Duha, neka je sa svima vama. I sa Duhom Tvojim. Gore imajmo srca. Imali bom Gospodu. Darimo Gospodu. Thank you.
su njegovi čukoljublje, svakda, sada i uvek i uvekove vekova. Amin. Svam Hristo, čistiti Bog naš, molitvama tešte svoje matre, sveti slavni i svekanih apostola, svetog ocena Živana, za to spetjer cari glaskog, svetog svestena mučnika, da mi se repagita, i svetog Jovana, ozevita, čistom vršimo, molitvama sveti, otaca naši, Gospodi se Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Spasite vas neće blago, spasite vi.